Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan siedani sidah Ramazana iz hadisa Božeg poslanika. Znamo da čovjek ima 8 vrata na koja će ući vjernici. Prenosi se da je poslanik Islama sallallahu alejhi ve sellem rekao: u dženetu imaju vrata koja se zovu Rejan. Na ta vrata izuzev postača niko drugi neće ući. Upitat će se gdje su postači, oni će ustati i niko drugi osim njih na njih neće ući. Kada oni na njih uđu, vrata će se zatvoriti i niko drugi više neće ući. Hadis prenosi Buhari, Muslim, Tirmizi i Nesai. Ovo je lijepo običaje postačima od naših gospodara, zato potrudimo se da postimo, jer naš gospodar nam je istinu rekao. Assalamu alaikum.